Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite informativni program Televizije 5. Moje ime je Marija Đajić, a ovo su najvažnije vesti. I u ovogodišnjoj letnjoj školi programiranje robotike besplatne radionice u Gradskom kulturnom centru. Jubilarna 30. Drinska regata na reci Drini zvanično otvorena u Bajinoj Bašti. Kako se od visokih temperatura štite građani Prijepolja? Festival harmonikaša Izvorske kapi, prva harmonika Srbije, održan na Zlatiboru. U sredu pretežno sunčano i jaka vrućina. Usled povećanja temperatura i suša koje vremenske prilike donose, povećava se i potrošnja vode u gradskim i prigradskim naseljima. Direktor javno-komunalnog preduzeća Vodovod, Duško Ljujić, apeluje na sve građane da vode računa o potrošnji vode. Vidite, velika je suša, svi smo svesni kolike su temperature i samim tim sa povećanjem tih temperatura značajno se povećava i potrošnja vode. Znači, mi definitivno imamo ogromnu potrošnju, pogotovo u prigradskim i seoskim naseljima. Opet grad, ono, uobičajena je potrošnja i vidimo da manje je i vozila u gradu, samim tim manje je i građana, tu i manja je potrošnja, da kažem, od one koja je po seoskim područjima. E sad, upućujemo apel jednostavno da ljudi povedu račune. Mi još uvek uspevamo da isporučimo dovoljne količine vode, sporadično se negde jave problemi, to brzo rešavamo, ali u principu treba štediti jer ovo vreme, kako najavljuju prognostičari, će potrajati. Pogotovo se očekuje u avgustu još jedan talas velikih vrućina. I u ovogodišnjoj letnjoj školi programiranja i robotike radionice će se održavati u Gradskom kulturnom centru u Užicu tokom jula i avgusta. Obuke zvanično počinju u ponedeljak 22. jula i trajeće do 1. avgusta za mlađu grupu, dok je termin od 2. do 13. avgusta namenjen za stariju grupu. Učenici će kroz igru usvajati programiranje i proširiti svoje znanje na zabavan način. Učešće u radionicama je besplatno, a svi zainteresovani se mogu prijaviti do petka 20. jula. U okviru programa Dečiji kulturni centar najavljen novi ciklus letnje škole robotike i programiranja. U saradnji sa školama koje daju veliki doprinos ovim radionicama i ustupaju svoje opreme za potrebe obuke, Gradski kulturni centar uveliko radi na podršci i razvijenju digitalne pismenosti, unapređivanju znanja i veština. U vezi s tim započet je proces javne nabavke opreme. Avgusta meseca, odnosno do početka tih radionica za starije polaznike, očekujemo nabavku seta novih modularnih M-Bot 2 robota, očekujemo nabavku jednog stereolitografskog 3D štampača, jedan ozbiljan računar koji će da služi kao server za svu tu opremu i jednog drona koji će opet, kažem, za početak poslužiti za ove radionice, a naravno gledat ćemo da taj fond i dalje unapređuje. Cilj ove radionice je da se učenici kroz igru podsete gradiva koje su naučili iz oblasti digitalni svet i informatike, ali da unaprede svoje znanja. Učenici kroz igru na nesvesnom nivou usvajaju programiranje na osnovu logičkih problema, a pritom njima sve izgleda kao igra. Časove će voditi nastavnica informatike Jelica Stevanović. Ono što ih očekuje kod nas jeste jedan zanimljiv način učenja programiranja, učenja upravljanja robotima. Roboti su M-Bot robot, Microbit i Telodron robot i učenje složenih algoritamskih struktura kroz igru. Radionice su koncipirane tako da svaka prethodna radionica ih uvodi u neki novi sistem rada, odnosno neki novi zadatak, neki novi izazov. Učenici od prošle godine koji su bili deo radionice preneli su nam svoje utiske. To je bila i zabava, a i učenje u isto vrijeme. Nešto smo novo naučili i u sljedećem životu će nam možda pomoći. Ja? U budućnosti. Prošle godine je bilo mnogo lepo na radionicama. Naučili smo kako da stane, kako da robot stane, kako da zasvetli, kako da napravi neki zvuk, da kreće levo ili desno i tako dalje.
Bilo je super što smo kroz zabavu sve to radili, kao kad smo igrali fudbal sa robotima i jedva čekam nastavak tih radionica. Ja jedva čekam da počnem drugu godinu ove škole robotike. Jako mi je bilo zabavno što smo kroz igru naučili kako da programiramo robota koji se zove M-Bot. Najzanimljivije mi je bilo fudbal, kad smo igrali fudbal sa robotom i pa eto, ja jedva čekam da krenem sljedeću godinu i jednostavno nemam reći koliko je ovo dobro. Radionice su i ove godine izazvale veliko interesovanje kod učenika i roditelja, a već sada ima oko 50 prijavljenih učenika. Prijave su otvorene do petka 20. jula kada je planiran roditeljski sastanak gdje će se roditeljima objasniti program. Mlađa grupa predviđena je za učenike 3. i 4. razreda osnovne škole, dok je starija grupa namijenjena učenicima 5., 6. i 7. razreda osnovne škole. Čudotvorna mirotočiva ikona Majke Božije, umekšanje zlih srca, jedna od velikih svetinja Rusije, danas je došla u crkvu Svetog Đorđa u Užicu. Vernici su sa čežnjom i radošću čekali ispred crkve, a izazvala je dubok mir i blagoslov u srcima vernika i pravoslavne crkve. Ikona je bila izložena na celivanje do 17 časova. Čuda koje prate ovu živu ikonu Majke Božije su brojna, a već 24 godine neprestalno mirotoči. Koncertom Leontine i Hora Čarolija, projekcijom filma o 30 godina Drinske regate, sinoć su u Bajnoj Bašti zvanično otvorena najstarija i najmasovnija manifestacija na reci Drini. Veliki zabavno-rekreativni spust održat će se u subotu 20. jula u 11 časova. Tokom cele ove sedmice Bajnobaštani i posetioci mogu uživati u raznim sadržajima. Na gradskom trgu u Bajnoj Bašti sinoć je zvanično otvorena 30. jubilarna Drinska regata koja je najstarija i najmasovnija turističko-rekreativna manifestacija na reci Drini. Prva regata održana je 3. sedmice jula 1994. godine i od tada se godinama razvija, proširuje i postala je brend po kome se Bajna Bašta prepoznaje širom sveta. Na svečanom otvaranju prisutna je pozdravila predsjednica opštine Vesna Đurić. Drinska regata u Bajnoj Bašti je jako značajna turistička manifestacija za naš grad. A sa punim pravom mogu reći ne samo za naš grad, nego i za celu našu Srbiju. Naša manifestacija prepoznata je i van granica naše zemlje, jako je posećena sa inostranim turistima kojih verovatno i večeras ovdje u velikom broju i ima. Dobrodošli svi i želimo vam lep boravak u našem gradu. Sadržaja ima dosta. Ove godine ova manifestacija traje 7 dana. Drinsku regatu organizuje turistička organizacija Tara Drina pod pokroviteljstvom opštine Bajna Bašta, a ovogodišnji program je spoj prošlosti i budućnosti, naglasio je zamenik direktora turističke organizacije Siniša Spasojević. Ovaj broj ovdje djece i program, znači večerašnji, pokazuje da je ovo naša budućnost, da su ovo stvari naslednici i neko ko će u budućnosti nositi Drinsku regatu. Ispred turističke organizacije Tara Drina imam posebnu obavezu da se zahvalim, da kažem, svim sponzorima, opštini Bajna Bašta koja je pokrovitelj manifestacije, svim javnim preduzećima, kako državnim, tako i opštinskim, koji doprinose da Bajna Bašta u ovih 7 dana izgleda ovako kako izgleda, kažem. Turistička organizacija je mali tim i bez pomoći svih tih drugih ne bi mogli da ugostimo sve ove ljude, da budemo dobri domaćini. Drinska regata nastala je u znak sjećanja na drinske splavare koji su decenijama prevozili građu sa Tare na splavovima rekom Drinom sve do Beograda. Povodom jubileja snimljen je dokumentarni film koji je režirala novinarka rodom Bajnobaštanka Olivera Jovićević. Srećna sam što sam večeras ovdje među vama i što sam u prilici da čestitam početak 30. Drinske regate. Pre svega ispred produkcije First Media Group i u svoje lično ime i kao neko koje nekoliko godina, pre gotovo dve decenije, učestvovao u stvaranju ove istorije, ovog, kažu, najvećeg karnevala na reci u Evropi. Nakon zvaničnog otvaranja, sjajan koncert u kome su uživala i deca i odrasli, održala je Leontina sa Horom Čarolija, kojim je dirigovala Sanja Lazović.
Drinska regata je nešto najlepše što sam ja doživela do sada i drago mi je da Dečiji hor Čarolija i moja malenkost, ja se zovem Leontina, danas imamo priliku da pevamo, ali nadam se da ćemo pevati zajedno. Dakle, ovo nije koncert samo za nas sa scene, nego koncert za sve vas. I pevat ćemo pesme, nadam se, koje su i za ove najmlađe, ali ima i za nas odrasle. O, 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 noge igaju po svome, i ovog puta baš sam se zaljubila. Po završetku koncerta emitovan je film o 30 godina Drinske regate, kao i animirani film za decu, u čijoj sinhronizaciji je učestvovala mlada Bajnobaštanka Sara Radovanović. Ovih dana zahvatile su nas nadprosečno visoke temperature. Mnogi građani svoje rashlađivanje traže na bazenima, rekama, u hladu, u svojim kućama, sklonjeni od sunca. Kako se od ovakvih temperatura štite građani Prijepolja, pogledajmo u nastavku. Pa dobro, meni to, vidiš, meni ne smeta. Rashlađuje se supom, čajevima, to vrelim. I onda predveče uzmem sladoled i to ti je to. A ribarski se rashlađuje na limu? Unuci me naterete, ja ovdje kupim sladoleda i ovo i ono i tako. Zatvaram sve komotno, znači tamna, u stanu tama i malo nije, opet je jedno 7 stepeni ladnije unutra nego napad. Pa evo ovako sa prijateljima i sa unucima, kad si sa unucima ne osjećaš toliko toplotu. A odemo malo i do reke, do Mileševke, a dosta vremena provodimo i na selu, tako da nam prija, nekako izdržavamo i tako. A sad vidite, sad smo u jednom lepom društvu i ovdje smo u hladovini i malo smo zaboravili na vrućinu. Viktor je upoznao nove drugove, Miliju i Minu, i tako da i ne primjećujemo sad koliko je toplo. Pa evo i meni su unuci došli iz Podgorice, u zavrele Podgorice, ali ovdje dobro kuva. Međutim, rashlađujemo se srećom, Prijepolje ima reke te, nažalost, koje nisu uređene, nemamo ni plažu, a već o bazenu da ne govorimo, ali idemo na lim, oni su naučili da plivaju na moru, ali moraju, diploma plivača se dobija i overava samo na limu. Ja se rashlađujem preventivno, znači kupio sam novi ranac, idem u prirodu, snadbio sam se. Najbolji lijek za vrućine. Planina. Što se tiče reke? Molim? Što se tiče reke? Što se tiče rijeke, pa više gledam i tako dalje, inače se bi mjesto planina. Pa dobro, uglavnom, od lada do lada, malo prošetam je tako, uglavnom, dobro je. Jel se rashlađujete negdje na reci? Pa ne, nema, Miloševka, tanka, lim, prljavi, tako. Lima, mišija je rupi, brate. Ništa meni ne smeta. Mogu ceo dan na suncu. Jedan od retkih. Meni super, bre, šta će? Nikako. Ja radim u Čevabnicu, ali to je katastrofa. Ventilatore, sve moguće. Pa vrućine su zaista velike. Svi beže od sunca tu negde od 10 sati pa uveče do 5. Puno vode, lagana odeća, prirodni materijali, zaštita šeširi. Ne idem na reku, ne idem na more, tu sam u Prijepolju. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Prijepolju tokom vikenda isključili su iz saobraćaja trojicu vozača koji su vozili pod dejstvom alkohola. Policija je zaustavila vozače 63 i 59 godina koji su automobilom upravljali sa 1,65 i 1,25 promila alkohola u organizmu, kao i vozača 41 sa 1,26 promila alkohola. Vozačima je određeno zadržavanje i protiv njih će biti podnete odgovarajuće prekršajne prijave. Iz policijske uprave apeluju na vozače da ne voze pod dejstvom alkohola, kao i da poštuju sve saobraćajne propise, jer na taj način čuvaju svoj i živote drugih učesnika u saobraćaju. Udruženje penzionera iz Užica u sredu će se pobratimiti sa Udruženjem penzionera iz Šapca. Ovaj događaj biće upriličen u Užicu, a svi gosti moći će uživati u zabavi organizovanoj u ovu čast.
Udruženje penzionera iz Užice neguje prave vrednosti i druženje i sa ostalim penzionerima iz drugih udruženja. Upravo to druženje iznedriće jedno novo bratimljenje udruženja. Naime, Udruženje penzionera iz Šapca iskazalo je želju da se pobratimi sa udruženjem iz Užica. I osjećam da su me ljudi lepo prihvatili, ti predsjednici, moje kolege iz drugih gradova, kao što je predsjednica Jelena Šapca zahtevala da se bratimimo. Jer pozvala me zimus, išli smo na druženje, bratimila se sa Kruševcom i sad želi s nama, ja sam to prihvatila. Pored svakodnevnih sadržaja u udruženju, predsjednica Užičkog udruženja penzionera Dragica Stevanović istakla je naredne planove u vezi sa proširenjem aktivnosti i putovanjima penzionera. Pa nudimo putovanja, organizujemo, evo da sad prilikom možemo da objavite, organizujemo odlazak na Ostrog 27. avgusta, pošto je sutradan gospodina, pa noćima ljudi vole da se pričeste zadnji dan posta. Organizujemo sada grad Kosjerić. Išli smo, jedan kombi nam išao sad na Ljig, Kosidba, na Rajicu. To za sada ima. Organizovat ćemo odlazak u Sokol banju na 3 noćenja. To će biti lepo i vidim, mnogi se raduju. Organizujemo ovdje 2 puta mjesečno u našem udruženju Igranke. I tu bude preko 50-ak ljudi. Udruženje penzionera okuplja sve ljude, penzionere, kako bi svoje dane provodili na lep i koristan način, družili se sa svojim prijateljima iz drugih gradova ili iz svog mesta, prepričavali priče iz života i anegdote koje će pamtiti ceo život i na taj način stvarati dodatne uspomene. Na pojedina bivša proizvodna i uslužna preduzeća u Užicu smo zaboravili. O raketi godinama sve najbolje. Jedno od najvećih saobraćenih preduzeća u bivšoj Jugoslaviji, raketa je poznata i van granica. Tako su bivši zaposleni teretnog saobraćaja raketa Užice odlučili da se sastaju jednom godišnje i čuvaju od zaborava svoju firmu u kojoj su proveli radni vek. Gigant za prevoz putnika i roba, po rečima organizatora, kažu da za sad odoleva zubu vremena. Za sve one, a sigurno sam i da ih je najviše koje sećanje dobro služi, saobraćeno preduzeće Raketa jedno je od najvećih prevoznih saobraćenih preduzeća u ex-Jugoslaviji. Počeo je sa održavanjem motornih vozila teretnog saobraćaja, koje datira od 1949. godine i, kako organizator kaže, oni su bili šaka ljudi, ali dobrih užičkih majstora. Mi smo došli na ideju da se okupimo kao radnice održavanja motornih vozila posle toliko godina i da evociramo uspomena to jedno divno preduzeće koje je nestalo, koje je nekad bila žila kucavica Zlatiborskog okruga i grada Užica i šire. I tako smo odlučili da svake godine se skupimo i da malo evociramo uspomene na te naše mladalačke dane, jer smo mi kao deca mladost proveli u tom preduzeću, i tako da se radujemo svi kad dođemo i vidimo se i okupimo se da podelimo i kaže dobro i zlo šta nam se sve snalazilo u životu, a hvala Bogu još uvijek ostalo je nas iz službe održavanja motornih vozila živo 88. a nažalost 82. je umrlo do sada. Zato mi to svake godine odamo poštu umrlima, a mi se proveselimo ovako i okupljamo se i evociramo tako lepe uspomene na jedno divno preduzeće. Raspadom preduzeća, koje je brojao 4.500 zaposlenih, teretni saobraćaj brojao je oko 550 radnika i 550 vozila u celom Zlatiborskom okrugu. Stoga dolaze na ideju da se okupe posle toliko godina u nadi da će ova druženja postati tradicija. Onda je se naglo pristupila što bolje organizaciji postojećih preduzeća, nabavka, sredstava, kako u saobraćaju, tako i u građevinarstvu, u industriji i u svim privrednim granama, i počela jedna ekspanzija i rast i procvat tadašnje Jugoslavije. Tako i teretni saobraćaj stupa u kontakt sa proizvođačima Mercedesa, vozila koje je danas danje jedno od najprestižnijih vozila u svijetu i Europi, i mi smo tipizirali vozni park samo sa Mercedesom, tako da smo imali Mercedesa tipova raznih preko 120
20 komada. Dragoslav Ivanović najstariji među svojim kolegama i po godinama i po radnom stažu. Raduje se svakom susretu sa kolegama, kaže da se od starih uspomena naživi, ali uvijek poprave kvalitet života kao i samo druženje. Naime, došao sam u raketu 64. godine, a otišao sam 97. prošlog veka u penziju i to je bilo onda ono maltene prirodno, u stvari ono kao višak radne snage. Međutim, imali smo daleko dosta uspjeha, rada, druženja, bilo je znači svega, bilo čak i neki vrsti žalosti, neko nam umre, pogine i tako dalje, ali smo ipak opstajali i nastavili da budemo i dalje kao društvo, kao radna organizacija. Još jedno podsjećanje, saobraćajno preduzeće Raketa počeo je da radi 1949. godine prošlog veka i radilo je do 2003. godine. Bilo je poznato van granice Jugoslavije i se špedicijom bavio od Manchestera do Palestine preko Bliskog istoka. Osim prevoza putnika, prevoza robe, bavio se logistikom, turizmom kao što je agencija turistička Turist Biro i drugim uslugama vezane za prevoz saobraćaja. 12. Međunarodni festival harmonikaša Izvorske kapi, prva harmonika Srbije, održan je u Kulturnom centru Zlatibor. Stručni žiri odabrao je najuspešniji u svakoj od kategorija. Naglasak je bio na tome da je takmičenje pre svega pedagoškog karaktera i da je glavni cilj međusobno upoznavanje mladih negovatelja zvuka harmonike, druženje i razmena iskustava. Takmičenje za prvu harmoniku Srbije u okviru 12. Međunarodnog festivala harmonikaša Izvorske kapi održano je juče na Zlatiboru. Za ovo takmičenje prijavilo se 100 takmičara u kategorijama petlići, mlađi pioniri, stariji pioniri, mlađi juniori, juniori, seniori i dueti. Takmičari su došli iz Srbije, Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Crne Gore, Rumunije, Austrije i mnogih drugih zemalja, a interesovanje je svake godine sve veće, kaže direktor festivala. Je sad najposećeniji festival što se tiče tih mladih takmičara u Srbiji i ima tendenciju da postane tradicionalan. Sljedeće godine ovo takmičenje mora da se održava u dva dana. Ne može da stane u jedan dan, vidite sad koliko je sati, mi još nismo završili. U sastavu žirija su bili profesor Haris Kaltak, profesor Vojin Lazić i Goran Milenković. Ti članovi žirija najviše obeleže jedno takmičenje. Zbog njih ti mladi ljudi i dolaze. Jer mi smo, koncepcija ovog festivala nije samo suvoparno takmičenje gdje će da se odredi prvo, drugo ili treće mjesto, jer to je relativna stvar i do dana kako je dete raspoloženo i dešava se u jednoj kalendarskoj godini da neko dete bude na jednom takmičenju treće, a na drugom prvo. Već da to bude nešto tipa edukativnog okruglog stola, da se ti isti profesori obrate toj deci, da im kažu šta je to dobro u njihovom sviranju, šta bi trebalo da poprave, jel tako, i da ponesu, da kažem, neke kvalitetne uspomene sa festivala. Ovaj festival je inače nastao u znak sećanja na jednog od najboljih harmonikaša Bojana Jovanovića. Velika čast što smo imali takvog umetnika koji je sa harmonikom širom sveta ušao u koncertne sale gdje harmonika još nije ušla kao klasičan instrument, pa i narodni. Koncepcija, da kažem, celog ovog takmičenja je sviranje naše narodne muzike, ali kao što to radi naš veliki narodni orkestar Radio Televizije Srbije i ono što se gaji u arhivama PGPRTS-a, da deca nauče da tu našu narodnu muziku koja je prebogata ornamentikom, prelepim melodijskim linijama, prenesu drugarima u drugim zemljama i koncertirajući po svetu. U nastavku večeri publici su se predstavili najuspešniji učesnici ovogodišnjeg takmičenja, a to su bili u kategoriji petlića Milan Nedeljković i Lazar Nikolić, u kategoriji mlađi pioniri Vasilije Blagojević i Mihajlo Jakovljević, u starijim pionirima prvo mesto su delili Mihajlo Šargić i Ognjen Jevtić, u uzrastu mlađih juniora Radiša Blagojević i Miloš Ivanović, najbolji junior bio je Luka Denčić, a za najboljeg seniora proglašen je Andrija Mladenović.
Manifestacija Seoska tezga Zlatibora održala se u El Paso Cityju na Vodicama i posetiocima ponudila bogat program i sadržaje i upotpunila iskustvo gostima svih uzrasta. Zainteresovani su imali priliku da uživaju u različitim aktivnostima i radionicama, kao što su letenje helikopterom, takmičenje u jahanju električnog bika, radionica pletenja, jahanje konja, e-bike, ture, svirka uživo. Ovaj jedinstveni događaj promotivno-prodajnog karaktera u organizaciji Udruženja seoskih žena Zlatibora ima za cilj podršku lokalnim poljoprivrednim gazdinstvima i malim proizvođačima, bilo da je reč o hrani, zanatima ili seoskom turizmu. Đak Sport priča traje 30 godina. Posetite najbližu Đak radnju i iskoristite rođendanske popuste do čak 3000 dinara prilikom kupovine preko 6000, 10000 i 20000 dinara. Akcija traje do 31. jula. Vidimo se, vaš Đak! Hajde sada da pogledamo kakvo nas vreme očekuje sutra. U sredu pretežno sunčano i jaka vrućina, maksimalna temperatura do 41 stepen. U Zlatiborskom okrugu do 35 stepeni, dok se u Užicu očekuje 23 do 33 stepena. Vrućine će potrajati do subote kada će se temperature u svim krajevima spustiti ispod 30 stepeni Celzijusa. Da se još jednom prisetimo najvažnijih vesti. I u ovogodišnjoj letnjoj školi programiranja i robotike besplatne radionice u Gradskom kulturnom centru. Jubilarna 30. Drinska regata na reci Drini zvanično otvorena u Bajnoj Bašti. Kako se od visokih temperatura štite građani Prijepolja. Festival harmonikaša Izvorske kapi, prva harmonika Srbije, održan na Zlatiboru. U sredu pretežno sunčano i jaka vrućina. Poštovani gledaoci, ovo je bilo sve što smo vam pripremili za ovo izdanje informativnog programa. Hvala vam na pažnji i prijatno veče.